Basketaši iz BiH i zemalja okruženja su proteklog vikenda košarkaškim umijećem oduševili Brođane na uličnom turniru u gradskom parku. Do Bojlije su nadigrali tim 3x3 iz Prnjavora i tako osvojili 1000 konvertibilnih maraka. Treće mjesto zauzela je ekipa Kafe Bar Kuba iz Prnjavora, dok su četvrti bili domaćini ekipa Brod. Streetball turnir, koji se održava 7. godinu za redom, je po riječima organizatora po kvalitetu ekipa bio najjači do sada. O 16 ekipa se borio za prvo mjesto i prvu nagradu 1000 maraka. Juče smo morali, nažalost, u dvoranu zbog kiše, večeras ćemo nadam se uspjeti ovdje, tako da ima ljudi, fina atmosfera, sve ok. Ima izvan Bosne i Hercegovine, bile su juče ekipe iz Hrvatske, ima iz Srbije, iz Novog Sada, naravno iz okolnih gradova. Poprilično smo zadovoljni što se tiče ekipa i odziva ove godine. Basketaši su rekli da su zadovoljni turnirom i da su ih Brođani lijepo ugostili. Istakli su da je druženje bilo u prvom planu. Došli smo ovdje da odigramo ovaj turnir i zadovoljni smo organizacijom, bili smo i prošle godine. Jeste učestvovali možda na drugim turnirima? Pa manje više, da. Ali u Bosni ne. Pripremili smo se, idemo širom Republike Srpske na turnire i nadam se pozitivnom uspjehu. Da. Ovaj turnir je fantastičan, ima dobrih ekipa i drago mi je što možemo da učestvujemo u ovakvoj jednoj organizaciji. Najbolja u šutiranju trojki u konkurenciji djevojaka je bila 14-godišnja Sandra Kojić iz Broda. Generalni pokrovitelj turnira, koji se igrao po FIBA 3x3 pravilima, bila je opština Brod. Organizatori su istakli da svake godine podižu kvalitet takmičenja i da će tako biti i naredne godine.